Na području opštine Prijepolje trenutno ima 5 kotlarnica preko kojih javno komunalno preduzeće LIM pruža uslugu grejanja krajnjim korisnicima. Projektom grejanja na biomasu predviđena je izgradnja 2 toplane. Kotlarnica kod gimnazije pokrivala bi taj prostor preko Lima, znači gimnaziju, i taj stambeni poslovni prostor preko Lima, onda bi pokrivala stambeni blok Podvaroš, centralu, zgradu opštine Prijepolje, muzej, zgradu apoteke i stambeno-poslovni prostor Opanak. Dok bi druga kotlarnica na Brijegu pokrivala stambeni blok Stadion i možda u nekoj perspektivi Dom zdravlja i bolnicu Prijepolje. S obzirom na taj prostor koji smo mi predložili, kapacitet kotla bi bio odabran prema tom prostoru koji mi predlažemo, jer u perspektivi preko Lima će doći do širenja, tako da će u plan ući to da postoji mogućnost da se novi objekti preko Lima prikače na tu kotlarnicu. Nemačka razvojna banka ponudila se da pomogne finansiranje ovog projekta. Sredstva su obezbeđena preko kreditnog zaduženja kod KfW banke. To zaduženje će raditi Ministarstvo finansija, dakle neće se opština koja ulazi u taj projekat neće se direktno zaduživati kod banke, već bi Ministarstvo finansija preuzelo taj dug, a opština bi sa svoje strane sa ministarstvom pravila plan vezano za te finansije, odnosno za povraćaj tih sredstava. Kao energent u novim toplanama koristila bi se drvna sečka. Trenutna situacija je da je to 3-4 puta jeftinije od mazuta, to je trenutno sad. Potrebno je vreme da bi se izgradilo sve to nekoliko godina. U perspektivi ne možemo da toliko dugo predvidimo kakav će biti odnos cene u tom trenutku kada to bude stavljeno u funkciju. Urađena je i studija koju je ranije GIZ finansirao, dakle Nemačka razvojna agencija, koja je procenila da postoje ovdje uslovi, postoji dovoljna količina te biomase da se opština greje i postoji prirast koji je dosta veći od one potrošnje koja bi bila prilikom u toku zimskog perioda kod trošenja tog energenta. Mislim da će se realizacijom ovog projekta značajno smanjiti sama cijena grejanja, a da će se dobiti na kvalitetu same usluge. Svi radovi predviđeni projektom trebalo bi da budu završeni najranije 2020. godine, a preliminarna vrednost cijelog projekta je oko 2,5 miliona evra.